Gradonačelnik Miloš Vučević i uoči sastanka sa Mihajlovićevom te direktorima Transnafte Milošem Tomićem, Elektrovojvodine Srđanom Kruževićem, Novosadske toplane Aleksandrom Pribićem i drugima, najavio da će preduzeti sve kako bi se konsolidovalo poslovanje Novosadske toplane kao vitalno značajnog energetskog sistema. Neću da krijem, očekujemo veliku podršku od Ministarstva za energetiku i zaštitu životne sredine Vlade Republike Srbije, i ubeđeni smo da ovo ministarstvo predvodi zaista stručna osoba, osoba koja ima i energije i znanje, koja se ne boji da kaže šta su problemi, a da istovremeno i ponudi rešenje za ta problema. Grad Novi Sad je otvoren za saradnju sa ministarstvom i sve što budemo mogli kao lokalna samouprava pomognemo, biće nam zaista drago. Ministar energetike Zorana Mihajlović je istakla da će u narednih nekoliko dana predstaviti plan prioriteta u energetici, u kojem će sigurno naći mesto i izgradnja gasno-parnog bloka od 400 MW termoelektrane Toplane. Taj dokument ministarstva biće predstavljen potencijalnim investitorima i stručnoj javnosti, a već tokom naredne godine usledit će i zaključivanje ugovora o izgradnji energetskih objekata. Verujem da Novi Sad može da bude grad koji će biti mnogo razvijeniji i ugodniji za život u smislu, dakle, održive energetike i životne sredine za sve građane Novog Sada. Veoma mi je takođe drago što ćemo pokrenuti rešavanje određenih problema koji postoje u Novom Sadu, vezano upravo za toplanu i za ozbiljne finansijske probleme koje toplana ima. Toplana Novosadska između ostalog dobila od robnih rezervi iz Vlade Srbije potrebne količine mazuta za grejnu sezonu, što znači da će ona svakako imati mogućnost da obavlja svoj posao, ali ono što je želja Vlade i ovog ministarstva jeste da se stvari sistemski reše i da ono što sam već nekoliko puta rekla, sledeće godine budemo potpuno pripremljeni za grejnu sezonu. Mihajlovićeva je tokom posete Novom Sadu otvorila i Međunarodni forum o obnovljivim izvorima energije, na kome je rekla da će vlada Srbije ispuniti međunarodni ugovor o povećanju učešća energije iz obnovljivih izvora na 27%, tako što će smanjiti birokratiju i procedure koje su odvraćale investitore u tom sektoru. Ona je dodala i da je velik broj ozbiljnih ulagača zainteresovan za učešće u modernizaciji toplana, koje bi trebalo da koriste biomasu u proizvodnji toplotne energije.